Galerija Novopazarskog multimedijalnog centra sutra organizuje prodajnu izložbu likovnih radova pod nazivom Ramazan Art. Odebrana likovna dela autora iz Novog Pazara, koji su u svom stvaralaštvu bili inspirisani islamom i Ramazanom, bit će izloženi kod Sebilja od 21 sat. Izložbi je prethodio konkurs za učešće na Ramazan Art likovnoj manifestaciji koju Galerija multimedijalnog centra organizuje u okviru svog ramazanskog programa. Na konkurs se prijavilo 14 autora iz Novog Pazara koji su u stvaralaštvu bili inspirisani gradom, Ramazanom i vjerom, a čiji radovi će sutra od 21 sat biti izloženi na otvorenom, tako da će likovna publika, prolaznici i svi zainteresovani moći da vide, ali i da odaberu najbolje radove sa islamskim motivima. Interesantno što je Ramazan Art izložba prodajnog tipa, i što neće biti organizovano otvaranje u samoj galeriji, nego na otvorenom kod Sibilja. Sutra večer, posle 21 sat, će 14 radova biti predstavljeno pazarskoj publici. Također će biti deljeni flajeri sa informacijama o kontaktu umetnika, o cenama radova, tako da će posetioci moći sami da kontaktiraju umetnike i da se raspitaju o ceni, o uslovima plaćanja i svemu ostalom. Ramazan Art je organizovan 2013. godine, trajao je 3 dana i bio je vrlo uspešan. Kako je najavljeno, žiri multimedijalnog centra će dodijeliti 3 nagrade za najbolja djela. Oni koji ne budu na otvaranju mogu vidjeti iste radove do 29. juna u prostoru galerije.